Kulturni centar Kruševac poziva naše najmlađe sugrađane uzrasta do 10 godina da učestvuju, da budu maštoviti, da otkrivaju lepote umetnosti i pisane reči, budu kreativni i napišu pismo Deda Mrazu. Nagradni literarni konkurs Najljepše pismo Deda Mrazu traje do 23. decembra, a rezultate konkursa objavit ćemo na sajtu Kulturnog centra i društvenim mrežama 28. decembra. Nagrađene mališane Kulturni centar nagradiće lepim knjigama i novogodišnjim paketićima.